Energetska zajednica priprema novi predmet protiv Bosne i Hercegovine u oblasti električne energije, jer, kako su istakli, još nije završen proces kojim bi bila odvojena distribucija električne energije od proizvodnje i ponude. Novi postupak, pored štete za imidž države, kao posljedicu mogao bi imati i uskraćivanje sredstava iz fondova Evropske unije. Naše izveštaje uvek Evropska unija prekopira u svojim izveštajima o unapređenju članstva. Tako da nepoštovanje obaveza iz ugovora o osnivanju energetske zajednice naravno ima direktan efekt na približavanje Europske unije. Bosna i Hercegovina uporno demonstrira neuspjeh da ispuni treći, pa čak i drugi energetski paket, poručuju iz energetske zajednice. Najbolje ocjenjena oblast je energetska statistika, iako od nje, poručuju iz ove institucije, građani nemaju koristi. Nama ne treba Evropa uvoditi bilo kakve sankcije. Sankcije donose i provode nad građanima Bosne i Hercegovine naši političari. U izvještaju energetska efikasnost ocjenjena je relativno dobro, a prolazna ocjena dobijena je i za upotrebu obnovljivih izvora energije. U oblasti plina i naftnih rezervi nisu napravljeni pomaci, dok i u oblasti energetske regulative zaostajemo za zemljama regije. Kritike su ovog puta došle i po pitanju bloka 7 u Tuzli. To je zamjenski blok, to nije dovoljno objašnjeno energetskoj zajednici, jer ulaskom u pogon ovoga bloka izlazi iz pogona 500 megavata. Dakle, mi smanjujemo emisiju CO2 sa zamjenskim blokom. Bosna i Hercegovina najviše je kršila zakon po pitanju zaštite okoliša među zemljama regije Zapadnog Balkana, i to u 9 slučajeva.